U trećoj nedelji priprema rukometaši metaloplastike će po prvi put imati priliku da odmere snage sa ekipama iz zemalja u okruženju, i to na međunarodnom turniru u Trebinju. Nakon povratka 6 reprezentativaca sa Evropskog juniorskog prvenstva, Šapčani će biti u kompletnom sastavu, a ovaj turnir poslužit će za uigravanje tima i pripremu za SEHA ligu i Evropski kup. Imali smo sreću da smo imali 5-6 stvari igrača koji su bili na juniorskom evropskom prvenstvu. U ponedjeljak su nam se priključili, normalno ovaj prvi period koji je jako kratak, posle 3 dana faktički idemo odmah sa prijateljskim utakmicama, ali u svakom slučaju imamo još dovoljno vremena do početka SEHA lige da se pripremimo i zato smo i krenuli ovako rano sa prijateljskim utakmicama. Golmani su u prošloj sezoni bili bolji deo tima, a trener Stojinović smatra da će u novoj biti još bolji, jer rad uvek mora da donese rezultat. I moje razmišljanja su da uvek trud i pravi odnos i dobar rad daju rezultate. Imamo i naše dete od Šapca Pavkovića koji je se priključio već u januaru s nama, koji radi već faktički drugi deo sezone radio i sad je počeo s nama, koji pokazuje također pozitivne rezultate i veliki napredak za ovaj kratak period. Što se tiče golmana, ja mislim da ćemo bez lažne skromnosti i ove godine biti verovatno najbolji deo tima. Radi se 2 puta dnevno u sali teretanije, a velike vrućine uz težak rad lakše se podnose kroz dobru atmosferu. Dodatni motiv igračima su svakako i takmičenje u SEHA ligi i Evropskom kupu. Taj neki najteži deo smo prebrodili, došli su nam juniori, sad je mnogo lakše. Onako na treningu je se sve to stabilizovalo sad, nekako su se snage ujedinile, tako da je lakše se trenira kada dođu momci koji su s juniorskom reprezentacijom. Drži nas i onaj rezultat od prošle godine i drži nas ovo novo što imamo, to je ta SEHA liga i ta mladost koju imamo, i dobro, ekipa je diše kao jedno, to je još u prošle godine i tako se nastavilo i ove. Drago mi je što sam se vratio, drago mi je što sam bio deo one selekcije. Pa ostalo je žal za tim rezultatom što ga nismo uspjeli napraviti, ali šta da se radi, idemo dalje i čekaju nas dalje ostale selekcije, a drago mi je što sam se vratio i čeka nas naporan rad i spremanje za SEHA ligu. Golmani su bili bolji deo tima u prošloj sezoni, kako su očekivanja? Pa bili smo dobri, ne možemo reći da su bili. Dobri smo bili, pa očekivanja samo mogu biti još veća za razliku od prošle sezone. Protivnici ekipi metaloplastike u Trebinju bit će slovenačka Izola i izviđač iz Ljubuškog, dok će u drugoj grupi snage odmeriti evropski šampion ekipa Vardara, banjalučki Borac i domaći Leotar.